Sud Bosne i Hercegovine potvrdio optužnicu u predmetu Dženan Memić, u kome su optuženi Alisa Mutap, njen otac Zijad, policajci Hasan Dupovac i Josip Barić, te Muamer Ožegović, radnik hotela Kristal na Iliđi. Oni su optuženi pre dve sedmice da je sud tek danas potvrdio optužnicu. Umeđu vremenu, svi su pušteni da se brane sa slobode, ali se i dalje čeka odluka po žalbi tužilaštva Bosne i Hercegovine, koje je tražilo pritvor za petoro optuženih.